Poštovani gledatelji, dragi ljubitelji boksa, u Zadru u dvorani na Višnjiku pratili smo pojedinačno prvenstvo Hrvatske za seniore do 22 godine, mlađe seniore i žene svih dobnih kategorija. Gost u našem studiju je Tomo Kadić, trener boksačkog kluba Gladiator, ali jedan od najvažnijih ljudi u organizaciji europskog prvenstva za seniore i seniorke do 22 godine, koje će se sljedećih dana održavati u Poreču.